Pored svakodnevne pažnje i vremena koje posvećujete ljubimcu kroz adekvatnu negu i aktivnu igru, veliki uticaj na njegovo zdravlje zapravo ima kvalitet njegove ishrane. Kvalitetna hrana za ljubimce ima visok procenat mesa i prirodne sastojke vrhunskog porekla sa odličnim stepenom iskoristljivosti. Takva hrana je bogata svim mikro i makroelementima koji su neophodni za pravilan rad organizma i sve metabolitičke procese. Dobro izbalansiran odnos minerala i vitamina pospešuje imunitet, a adekvatan energetski udeo u svakoj porciji omogućava da vaš pas ili mačka imaju dovoljno elana za sve aktivnosti. Pored toga, kvalitetna hrana se lako vari, što je uočljivo kod pasa koji će za sobom ostaviti formiran izmet pravilnog oblika koji se još lakše skuplja. Hrana visokog kvaliteta gotovo uvek ima bolji i primamljiviji ukus od one prosečnog ili niskog kvaliteta. Dopadljiv ukus potiče od najkvalitetnijih mesa i masti u njenom sastavu, dok se kod hrane niže kvaliteta takav ukus postiže dodavanjem aroma, čija dugoročna konzumacija narušava zdravlje naših ljubimaca. Još jedna od karakteristika kvalitetne hrane za ljubimce je značajna količina moćnih omega-3 i omega-6 mastnih kiselina, koji u kombinaciji sa B vitaminom iz prirodnih izvora pospešuju kvalitet dlake i dlačnog pokrivača kao i zdravlje kože. Uz adekvatnu ishranu manje je šansa da vaš ljubimac razvije neko od oboljenja koje zahvata kožu i dlaku, što može da bude vrlo neprijatno. Mogućnost promene boje dlake se takođe svodi na minimum. Ukoliko ljubimca od početka hranite kvalitetnom hranom, njegov organizam će se pravilno razvijati i dostići svoj pun potencijal. Kvalitetna hrana za pse direktno utiče na razvoj moždanih funkcija psa, time se omogućava bolji fokus, efikasnije učenje i pamćenje, kao i veća otpornost na stres i demenciju, što je veoma važno kod radnih pasa i starijih pasa. Razvoj i zdravlje kardiovaskularnog sistema, odnosno pravilno funkcionisanje srca i krvnih sudova zbog prisustva omega-3 mastnih kiselina i lecitina. Razvoj i otpornost koštano-zglobnog sistema, što omogućava pravilan rast i razvoj kostiju, zglobova, kao i pokretljivost usled optimalnog odnosa kalcijuma i fosfora i prisustva glukozamina i hondroitina. Razvoj i pravilno funkcionisanje digestivnog trakta i resorptivne površine creva, kao i njihove mikroflore usled prisustva prebiotika i lekovitog bilja u hrani. Pravilno funkcionisanje urogenitalnog trakta, optimalna pH hrane štiti od infekcija i formiranja mokrišnog kamenca, a lekovito bilje stabilizuje hormone kod kuje. Jači imunitet, sprečavanje nastanka alergija, hidrolizovani proteini iz najkvalitetnijih mesa, dodatak lekovitog bilja, kao i odsustvo žitarica koji su nosioci alergena, održavaju imunitet na visokom nivou. Kvalitetna hrana za mačke omogućava pravilno funkcionisanje urinarnog trakta, optimalna pH vrednost hrane prevenira nastanak mokrišnog kamenca i štiti od urinarnih infekcija. Prevencija paradetoze i upale desni, grickanje granula dodatno masira desni i omogućava njihovu bolju prokrvljenost i skida plak sa zuba. Pravilno funkcionisanje digestivnog trakta, u kvalitetnoj hrani se nalaze vlakna koje sprečavaju nastanak trihobezoara, odnosno kuglica dlake. Jača imunitet i sprečava nastanak alergija. Hidrolizovani proteini iz najkvalitetnijeg mesa, kao i lako svaljivih žitarica, održavaju imunitet na visokom nivou. Kvalitet i zdravlje krzna i kože, omega-3 i omega-6 mastne kiseline iz najkvalitetnijih masti i ulja smanjuju stres, što doprinosi i manjem glinjenju maca.